U današnjem video radu analiziram vest da Rusija pokreće proizvodnju tenkova familije T-80 posle više od 20 godina od prestanka njihove proizvodnje. Naime, kako je izjavio direktor kompanije Aleksandar Potapov ruskoj televiziji Zvezda, Rusko ministarstvo odbrane je naložilo koncernu Uralvagonzavod da obnovi proizvodnju tenkova T-80 sa gasno-turbinskim motorom. Rekao je i: "Mi sarađujemo sa Ministarstvom industrije i trgovine kako bismo ispunili zadatke, a osnovni zadaci su novi kapaciteti." Osnovni tank T-80 je počeo da se koristi u ruskoj vojsci davne 1976. godine. Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvojite kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Tada je to bio jedinstven tank jer je imao gasno-turbinski motor koji mu daje odnos snage i mase od odličnih 27,2 konjskih snaga po toni, zbog čega je nazvan leteći tank. Tank T-80 ni danas nije izgubio svoju efikasnost i konkurentnost. Još uvek je u službi u ruskoj vojsci i vojskama Ukrajine, Kipra, Južne Koreje, Pakistana, Jemena i Uzbekistana. Iako je proizvodnja modela ove vrste tenka prekinuta prilično davno, ruska vojska i dalje prima modernizovane 80-ice u za sada najmoćnoj verziji T-80 BVM. Najnovija modifikacija tenka T-80 se dobro pokazala tokom borbenih operacija u Ukrajini zbog svoje borbene žilovosti, brzine i preciznosti u pogađanju protivničkih borbenih vozila. Najmodernija modifikacija ovog tenka je T-80 BVM, koji se proizvodi u fabrici Omsk Transmash, koja je nastala nakon modernizacije tenka T-80 BV, a koji se u ruskoj vojsci koristi od 1985. godine. Poslednja verzija tenka T-80 ima modernizovani motor GTD 1250 sa 1250 konjskih snaga, opremljenim sistemom modularne dinamičke zaštite Relikt i antikumulativnim rešetkastim oklopom. Ovaj tank može da se pokrene i pri temperaturi od minus 40 stepeni i da se kreće brzinom od 80 km/h, dok je masa tanka 46 tona. T-80 se praktično ne čuje u napadu jer ima gasno-turbinski motor, što vojnicima omogućava da se približe neprijatelju na 100 do 200 metara. Pre nekog vremena pojavili su se u medijima vesti na stranicama specijalizovanih sajtova da je doneta odluka da se nastavi proizvodnja tenkova T-80. Internet sajt bulgarianmilitary.com je takođe pisao o ovoj mogućnosti. Šta više, ne govori se o modernizaciji tenkova T-80 i skladišta na nivo koji zadovoljava borbene karakteristike za upotrebu na bojištu 21. veka, već u proizvodnji ovih tenkova od nule. Prema rečima Aleksandra Potapova, generalnog direktora Uralvagonzavoda, postoji zahtev ruske vojske za takve tenkove. Na zapadu razni instituti i specijalizovane publikacije pažljivo prati inovacije u ruskom oružju. Najava ponovnog pokretanja proizvodnje tenkova T-80 takođe nije ignorisana. Amerikanci su svojevremeno tvrdili da je tank T-80 borbeno najsposobniji tank sovjetske vojske. Međutim, nakon raspada SSSR-a, Rusko ministarstvo odbrane dalo je prednost tenku T-72 i T-90. Razlog za to su visoki troškovi korišćenja tenkova T-80, ali nedavno je Rusija značajno povećala svoju potrošnju za odbranu
zbog tekuće posebne vojne operacije, kao i zbog eskalacije tenzija sa NATO-om. Zbog toga je odlučeno da se nastavi sa proizvodnjom tenkova T-80. Zanimljivo je da su NATO i saveznici odmah skrenuli pažnju na susednu Poljsku, koja je izvršila velike narudžbine za napredne borbene tenkove kao što su Abrams, M1A2 i južnokorejski K2 Crni panter. Vojni stručnjaci iz Sjedinjenih Američkih Država rekli su da ostaje nejasno u kojoj će verziji biti proizvedena nova serija tenkova T-80 i sa kojim karakteristikama. Uostalom, tadašnja ruska odbrambena industrija nije proizvela moderniji tenk od sovjetskog T-80 UK. Doskoro ovo je bila najsavremenija modifikacija 80-ica. Pretpostavlja se da će zbog visokih operativnih i troškova pokretanja proizvodnje novi T-80 biti maksimalno standardizovani sa tenkom T-90M, koji je ušao u naoružanje ruske vojske 2020. godine. Ova mera će svakako opravdati započinjanje proizvodnje nove verzije tenkova T-80. Analitičari vojnog sajta sugerišu da ažuriranje 80-ica neće biti već poznati tank T-80 BVM, već vrlo modifikovana verzija. Jedna od opcija modernizacije je ugradnja topa 2A82 1M sa tenka T-14 Armata zajedno sa autopunjačem. Ovo rešenje će omogućiti upotrebu protivoklopne podkalibarne municije Vakum 1 sa jezgrom dužine 1000 mm. Kao rezultat, modernizovani tank T-80 imaće bolje sposobnosti u borbi protiv neprijateljskih oklopnih vozila. Pored toga, top 2A82 1M ima 3 puta veći domet od tenkova zapadne proizvodnje. Druga moguća opcija za modernizaciju tenkova T-80 je ugradnja Malahit reaktivnog oklopa sa tenka T-14 Armata, koja omogućava bolju balističku zaštitu u poređenju sa eksplozivno reaktivnim oklopom Relikt sa tenka T-90M. Ostaje nejasno koliko će osnovni dizajn tenka T-80 biti modernizovan i koliko brzo će biti moguće pokrenuti proizvodnju T-80, kao i u kojim količinama će novi tank ući u službu. Ono što se sa sigurnošću zna je da su predlozi za veoma duboku modernizaciju tenkova T-80 napravljene već sredinom 1990-ih, ali nikad nisu sprovedene zbog nedostatka finansijskih sredstava. Najnaprednija verzija bila je tank Crni orao sa produženim telom tenka T-80 i punjačem u zadnjem delu kupole, a ne u telu tenka, koja je dostigla fazu prototipa. Više o ovom tenku možete pogledati u mom video radu klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Sve u svemu, ako se obistini ponovna serijska proizvodnja ovih i danas moćnih tenkova, pogotovo ako nova verzija dobije oklop, sistem upravljanja vatrom i moćni top tenka T-14 Armata, Rusija će pored tenka T-90M proboj 3 imati glavne borbene tenkove koji će praviti razliku na svakom bojištu danas i u buduće.